Iako je Gradačac i prije rata bio među prvim gradovima u Bosni i Hercegovini koji je uveo prečišćavanje otpadnih voda, ratna razaranja vratila su mu unazad taj važan ekološki korak. Čak ni poslijeratna rekonstrukcija postrojenja uz pomoć USAID-a nije riješila problem, jer se i dalje sa te završne tačke kolektorske mreže širio nesnosan smrad. Stanovništvo koje je živjelo u okolnom području to je najviše osjećalo, ali svakako da i šira okolica, obzirom da otpadne vode nisu kvalitetno bilo tretirane. Imali smo jako puno problema i kad je u pitanju međuentitetska saradnja, odnosno čitavo područje od Gradačca prema Savi također je bilo ugroženo zbog velike zagađenosti voda. Domaćinstvo gradačačkog povrtara Avde Salkića udaljeno je svega par stotina metara od postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda sjeverno od grada. To je bilo užasno, nije se moglo živjeti. Vjerujte, kad neko dođe iz Tuzle, iz drugog grada i prođe, to smrdi da, izvinite, kao natronka što je prije bila tvornica papira u Maglaju, tako je ovdje smrdilo. I nisi mogao ni uveče, pogotovo radnim večernim satima, ni sjediti, ni izići, uvijek je neko bježu. No, nije se smjelo ostati na tome, kaže prvi čovjek opštine Gradačac. Kvalitetno prečišćavanje otpadnih voda stavljeno je u sami vrh prioriteta lokalne vlasti. U saradnji sa Češkom ambasadom, odnosno donacijom Razvojne agencije Republike Češke, obezbeđena je potpuno nova oprema za postrojenje, vrijedna oko 1 milion evra. Opština Gradačac je, zahvaljujući vlastitim sredstvima, ali i pomoći Federalnog fonda za zaštitu okoliša i Ministarstva za prostorno uređenje i zaštitu okolice Tuzlanskog kantona, obezbijedilo je oko 940.000 konvertibilnih maraka za građevinske radove i nadzor. Pri čemu je federalni fond obezbijedio sredstva u iznosu od oko 350.000 konvertibilnih maraka, dok je kantonalno Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice obezbijedila sredstva u iznosu od oko 260.000 konvertibilnih maraka, a preostala sredstva obezbijedila općina Gradačac. Novo postrojenje projektovano je u skladu sa vizijom razvoja grada u narednih 30 godina, sa 30.000 takozvanih ekvivalentnih stanovnika. Projektovan je tako da može zadovoljiti potrebe ne samo domaćinstava, nego i industrije koja je ovdje izuzetno razvijena i koja ima također jako velike koristi od ovog prečistača. Naime, mnoge naše firme svoj ulazak na evropsko tržište baziraju između ostalog i kvalitetnom tretmanom otpadnih voda i puštanjem u rad ovakvog jednog prečistača i taj problem je riješen. Tehnolog Raseman Novalić iz javnog preduzeća Komunalac d.d., kome će u drugoj polovini ovog mjeseca postrojenje biti predato na upotrebu, zadužena je za praćenje njegovog rada. Napominje da su kapaciteti projektovani na prečišćavanje 83 litra otpadnih voda u sekundi. S tim da trenutno zadovoljava 40 i nešto litara u sekundi dolazi na postrojenje i dovoljno je samo jedna faza da radi tog postrojenja da bi zadovoljila naše trenutne potrebe. Postrojenje radi na principu biološkog prečišćavanja pomoću filterskih membrana sa aktivnim ugljem, s tim da je ubrizgavanje kiseonika na površini bazena zamijenjeno takozvanom dubinskom aeracijom. Time se dobili prije svega bolji rezultati izlazne vode na izlazu iz postrojenja, koji su u skladu sa našom regulativom i u skladu sa zahtjevima Evropske unije. U krajnjoj fazi postupka prečišćavanja otpadnih voda na jednoj strani se oslobađa čista voda, a na drugoj centrifugirani mulj. Na kraju treba reći da uspješna realizacija ovog kompleksnog međunarodnog projekta otvorila je vrata opštini Gradačac da potpiše sa Češkom ambasadom još jedan sporazum o proširenju kanalizacione mreže. Trenutno oko 70% urbanog stanovništva koristi kanalizaciju, a u naredne 2 godine i taj projekat u kome će vlada Češke donirati oko 970.000 evra, dok će Federalni fond za zaštitu okoliša, resorno kantonalno ministarstvo i opština obezbijediti ostatak neophodnih sredstava. Biće to završetak još jedne uspješne ekološke priče, a sve ukupno gledano i sjajan primjer iz Gradačca za mnoge druge opštine širom Bosne i Hercegovine.